U švedskom gradu Växjö 23. novembra 2013. godine održana je manifestacija povodom 25. novembra Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Organizatori manifestacije su bili Bošnjačka islamska zajednica iz Växjö, Bosansko-hercegovačko udruženje Ljiljan iz Växjö, BH asocijacija mladih Banja Luka u srcu, web portal zlatniljiljan.org, udruženje Sjećanje na žrtve genocida Nikad više i udruženje logoraša Växjö. Bosanci i Hercegovci, poštovani prijatelji jedne nam domovine Bosne i Hercegovine, poštovani predstavnici organizacija sa BH predznakom, poštovani gosti iz domovine, poštovane džematlije, eselamu alejkum i dobar vam dan. Moje ime je Amel Osmanović, ja sam predsjednik odbora džematskog Bošnjačke islamske zajednice u Växjö i pripala mi ogromna čast da vas ispred organizacijonog odbora ove manifestacije toplo poselavim i pozdravim. Da je Bosna od dženeta dio, Mostar grad bi dženet paša bio, Sarajevo dženetska kapija, Banja Luka dženetska avlija. Sarajevo dženetska kapija, Banja Luka dženetska avlija. Moja Allahu, hvala tebi. Cijela Bosna, cijela Bosna, na seždu ti pada. Cijela Bosna, cijela Bosna, na seždu ti pada. Keser brelo na buni bi bilo, u Bihaću podne bi učilo, u travniku saba se klanjao. Ajva s vodom abdest uzimao, u travniku saba se klanjao, ajva s vodom abdest uzimao. Moja Allahu, hvala tebi sada. Cijela Bosna, cijela Bosna, na seždu ti pada. Cijela Bosna, cijela Bosna, na seždu ti pada. Akšam namaz u Tuzli bi bio, Kur'an bi se uprostu učio, u vakufu kurban bi se klao, u Zenici me blud proučio, u vakufu kurban bi se klao, u Zenici me blud proučio. Moja Allahu, hvala tebi sada. Cijela Bosna, cijela Bosna, na seždu ti pada. Cijela Bosna, cijela Bosna, na seždu ti pada. U Goraždu jacija bi bila, sečta bi se u foči činila. Više gradom dženetnu bi sjao, a u žepi Allah veličao. Više gradom dženetnu bi sjao, a u žepi Allah veličao. Moja Allahu, hvala tebi sada. Cijela Bosna, cijela Bosna, na seždu ti pada. Cijela Bosna, cijela Bosna, na seždu ti pada.
državnosti Bosne i Hercegovine je praznik u Bosni i Hercegovini koji se obilježava svakog 25. novembra. Na taj dan 1943. godine na prvom zasjedanju Zagrubiha u Mrkonjić gradu su udareni temelji moderne države Bosne i Hercegovine kao ravnopravne republike unutar Jugoslovenske federacije sa istorijskim granicama koje su datirale još iz vremena srednjovjekovne Bosne. Prvo zasjedanje Zagrubiha je počelo u Mrkonjić gradu 25. novembra 1943. godine. Ovoj osnivačkoj skupštini prisustvovalo je 247 delegata iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, a od kojih 173 sa pravom glasa. Na prvom zasjedanju Zagrubiha je formalno konstituisan kao predstavništvo narodno-oslobodilačkog pokreta Bosne i Hercegovine, ali je u stvarnosti i praksi djelovao kao najviši organ vlasti. Odbornici su usvojili rezoluciju Zagrubiha i proglas narodima Bosne i Hercegovine u kojima se ističe da u buduće Bosna i Hercegovina i njene narode u zemlji i inostranstvu mogu zastupati i predstavljati samo Zagrubih javno. Ovim aktima istovremeno je izražena odlučnost naroda Bosne i Hercegovine da njihova zemlja koja nije ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, nego i srpska, i muslimanska, i hrvatska, bude zbratimljena zajednica u kojoj će biti osigurana puna ravnopravnost svih Srba, muslimana i Hrvata. Raspadom Jugoslavije početkom 1991. godine, koja je bila sastavljena od šest republika srodnih naroda, stvorili su se uvjeti da se i naša zemlja osamostali i postavi nezavisna i suverena država. Na dane 29. februara i 1. marta 1992. godine proveden je referendum građana kojim su se trebali izjasniti i dalje ostati u Jugoslovenskoj državi zajednici sa Srbijom i Crnom Gorom ili su za vlastitu samostalnu bosansko-hercegovačku državu. Većina stanovništva se izjasnila za ovo drugo, pa je to bila osnova da se Bosna i Hercegovina proglasi samostalnom i suverenom državom. To je bio događaj od istorijskog značaja za bosansko-hercegovački narod. Njegovu volju je priznao i svijet. Dana 6. marta 1992. godine Bosnu i Hercegovinu je priznala Evropska zajednica, 30. marta 1992. primljena je u Komisiju Evropske bezbjednosti i suradnje, a 21. maja 1992. godine u Organizaciju Ujedinjenih naroda. I tako je postala punopravna članica najveće međunarodne zajednice. To je bila osnova da Bosnu i Hercegovini priznaju zemlje kao suverenu i samostalnu državu. Zakonom o proglašenju 25. novembra Danom državnosti Bosne i Hercegovine i službenog lista Republike Bosne i Hercegovine broj 995 određeno je da je 25. novembar Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Oh,
i bistra Drina, kući, priča i zbori, sjeta i tuga gromko govori. Plava grobnica, potopljena Srebrenica, osta zaboravljena i napuštena. Nekad se iz zemlje vadilo srebro i zlato, a sada grobnice, kosti mučenika, svjetok mržnje i zločina kojeg čovjek počini. 15 godina prođe od najvećeg zločina poslije Drugog svjetskog rata. 8000 odrasli i djece pobiše i plameni i krvavi pir odsvariše. Zemlju krvlju zališe, natopiše, leševe sakriše. Ponovo izmjestiše i spališe. Moćnici svjetski glavu okrenuše i čuteći genocid dozvoliše. Grad Srebrenica, dar s neba, simbol stradanja bosanskog naroda, ali i srama za svijet, gledajući krvavi pir. Tužne su pjesme, tužne su priče ispričane, tužne su pjesme ispjevane. Bol, krikovi, patnja, oči otvorene i još mnoge grobnice sakrivene. O dobri ljudi, Srebrenici pomozite, zločince kaznite i istinu recite. Hvala.
srce nije, ali ja, da te nije, ali ja. Kraj penžera, Jusuf stari, kako srče živog žari, gledaše Hergra i sjeća se onih dana, onog vakta i zemana, kad je bio mlad. I sjeća se manifestacije održan je i turnir u malom nogometu. U turniru uzelo je učešća 12 ekipa iz različitih mjesta u Švedskoj. Finalnu utakmicu odigrale su ekipe Fudbalski klub Volvo i Fudbalski klub Guber. Nakon uzbudljivih produžetaka, pobjednik je odlučen izvođenjem penala. Pobjednik je bio Fudbalski klub Volvo.
Hvala. Prije nego što pređemo na dodjele nagrada, ja mislim da je ova sva mnogobrojna publika za grad, za nam da je jednu veliku nagradu. Sad ti sad sebe nagradu jednim aplauzom. Ja. Bonnie!
Da je predsjednik instituta istraživanja ratnih zločina međunarodnog ratnog prava Univerziteta Sarajeva. Danas ćemo malo govoriti o genocidu. Ovo ću ja pokušat da u nekih 30 minuta vam pokažem, znači prvo ćemo krenuti od prave odrednice genocida, šta je genocid, pa ćemo krenuti od toga geneze i anatomije i onda ćemo pokazati na Banja Luci kako je nestalo Bošnjaka iz Banja Luke, kako i na koji način, uglavnom bez ispaljenog metka, kako se vrši etničko čišćenje. Inače, oženjen, dvoje djece imam. Treće, pa ne znam to. Sad kako će biti inače, završio sam Elektrotehnički ekonomski fakultet i Filmsku akademiju ovdje u Švedskoj. Radim u volu na kvalitetu, eto toliko, sad ćemo krenuti sa ovim predavanjem. Ovo je današnja agenda po kojoj ćemo mi raditi, znači značenje riječi genocid, pravna odrednica za genocid, tačke prepoznavanja genocida, srpsko-hrvatski dogovor kroz historiju i genocid na Bošnjacima Banja Luke u periodu od 1879. godine do 1992. godine. Pravna odrednica za genocid. Član 2 opisuje dva elementa. Prvi element je mentalni dio, drugi je fizički. Mentalni element znači namjera da se potpuno ili djelomično uništi nacionalna, etnička, rasna ili religiozna grupa kao takva. Fizički element uključuje ubijanje pripadnika. Ovdje svi ste vi došli iz Bosne i Hercegovine i svi ste preživjeli i mentalni dio i fizički element. Ono što treba da se podvuče, genocid može biti izvršen da se ne ubije niko. Znači, ne mora biti ubistvo. Priča koju se prospa, koja dolazi iz entiteta manjeg i o prebrojavanju žrtava, je u stvari samo farsa najobičnija. Genocid ne mora da znači da je jednako ubijen. Znači, može doći do fizičkih povreda, ali da su svi živi. Termin genocid prvi put je upotrijebio Raf Lamkin, on je jevrijski advokat iz Poljske.
spojio je dvije riječi geno, što znači narod, pleme, i cide, što znači ubiti. Rezolucijom Generalne skupštine od 11. decembra 1946. godine usvojen je naziv za genocid, a 9. decembra 1948. jednoglasno je usvojena konvencija o genocidu. Pravna odrednica za genocid. Ovo gledajte sada. Ovo ćete na svojoj ste koži svi osjetili. Znači, krećemo negdje od 89. godine, 90. 91. godine. Kaže se, zločin je planirati ili posticati na genocid prije nego što samo ubijanje počne ili izvršenje genocida. Vi koji dolazite do ozdo, sjećate se dobro prilika kada i kako je krenulo. Znači, krenulo je prvo Gazimestan, gdje se počeo narod polarizirati, dizati. U Bosni i Hercegovini se prebasilo na stvaranje SAO Krajine i autonomnih nekih oblasti pod izgovorom ekonomije. Sve to je bilo planirani tok koji je išao. Da bi shvatili, recimo, zbog čega je sve to bilo, mnogi od vas poznaju naš Četanije, odjeli Graševa. I čuli ste za to, vjerovatno. Samo je pitanje koliko je od vas pročitalo naš Četanije. Naš Četanije ne govori nigdje o Velikoj Srbiji, da se razumijemo. Govori u pasosu jedan od neprijatelja Srba. Govori da su neprijatelji Srba Rusi i Bugari i da im se ne može vjerovati. I u pasosu 2 Ilija Garašanin kaže: moramo napraviti sojuz, savez, sa Bošnjacima istočne vere, katoličke vere, muhamedovske vere. Bošnjacima. Jer kaže, ukoliko ne napravimo savez sa Bošnjacima, Srbija će se razbiti na knjaževine. Drugim riječima, mi smo imali sad problem oko popisa i kako smo, šta smo. A Srbi su nas definisali već 1870. godine kad su rekli, vi ste Bošnjaci. Izgleda su svi to znali samo osim nas samih. Kažnjiva djela koja su ovdje uključena. Ubijanje pripadnike grupe. Ne moram o tom mnogo pričati, svi znate sami za to. Uzrokovanje teških tjelesnih i mentalnih povreda. Svaki logor koji je prošao kroz logore ovdje bi bile trake što nazivamo, vrlo dobro znaju šta je to. Namjerno podvrgavanje grupe takvim životnim uslovima, računajući da će taj narod nestati, znači ako uskraćujete vodu, uskraćujete im hranu, odjeću, stambeni prostor, uskraćujete im medicinske usluge. Oni koji su bili u Banja Luci, primjer govorim, prosim ja iz Banja Luki, da je govorio Prijedor u tom dijelu, vrlo dobro znaju kako su prošli u tome. Znači, svi ovi elementi polako dolaze. Sprječavanje rađanja, Brđanin, Vuković, u Hagu su osuđeni zbog toga. Nasilno premještanje djece, i dan danas imamo veliki broj djece, bošnjačke djece, koji je odveden od Italije do Pakistana, da više niko ni roditelji ne zna gdje su. Vi koji ste bili doli, mi koji smo bili, sjećate se Adre. I preko nje kako se vršilo izvlačenje djece, izvlačenje to objavi i do slanje paketa, slanje ovog, slanje ovog, a uglavnom glavni cilj je bio da se djeca izvuku. Mi dan danas ne znamo gdje su ta djeca. I zadnje, ko što vam kažem, genocidna djela ne moraju ubiti ili uzrokovati smrt. Znači, dovoljno je ukoliko želite da jednu grupu, bilo da je nacionalna, vjerska, rasna, protjerate ili odvedete s njenog područja. Ili ono što su Srbi radili, pazite sada, djelomično, oni kažu, oni su, znači, po srpskoj sanu memorandumu, planirano je bilo da ostane 3% muslimana na određenim dijelovima gdje su oni htjeli da ostanu. I u tom su uspjeli. Uspjeli su kroz Drinu, uspjeli su kroz zapadnu Bosnu. Uspjeli su zbog toga što mi nismo, krećemo od sebe prvo. Ono što je vrlo bitno, ja kad vas gledam ovdje, meni je žao danas što nema omladine više. Što nema omladinaca, omladinki da sjede i da slušaju.
sve do onog trenutka dok mi njih ne budemo stavili ovdje. Nemojte očekivati da će ovo ništa biti. Većina vas ovdje koji sjedi ima u godinama sa koji su bili u ratu i prošli su ratu. I te neke stvari mi moramo shvatiti. Da ono što ostaje za nas mi ostavljamo na svoje djeci. Kad sam počeo ratovo sve, iz jednostavnog razloga sam počeo rat. Bili smo, sahrana je bila u Potočanu. I onda me Elma moja od 4 godine pitala, kaže, tata, reko, molim sine, kaže, šta ste uradio da spaziš ove ljude ovdje? Dijete od 4 godine ne zna lagati. Ono iskreno pitalo, šta su radio? I pitanje što mi danas radimo prema svojoj omladini. Znaju naša djeca šta su bili, dolazi li naša djeca na ovako predavanje? U prošlom ratu su znali u jame ubacivati po 3 bošnjaka ubijati. U ovom ratu su 124 bošnjaka na svoj glavi ubacili. Koliko će biti sljedeći put? 500, 600, 1000? Zato što mi ne govorimo nikome ništa. Četiri grupe koje su zaštićene genocidom. Nacionalna, etnička, rasna i religiozna grupa. Pod nacionalnom, etničkom i rasnom, to se dobio rođenje. Religija je stvar privatnog izbora. Svakog od nas. Obično ljudi u ove četiri grupe su izloženi genocidu. Pošto genocid ima dva elementa, ima namjeru i ima akciju. Znači namjera je kada planiramo kako i na koji način jednu od ovih četiri grupe da likvidiramo. Namjera je sama izvršenje. Akcija je u stvari, izvinite, samo izvršenje. Može da bude namjera, znači izvršenje, može da bude djelomično ili potpuno. U nekim dijelovima Bosne i Hercegovine je bilo potpuno, u nekim je urađeno djelomično. Ali to je i dalje genocid. I to je ono što se mora, znate što mora ući u glavu svima od naših ljudi. Postat ću vam pitanje, ono ovdje, malo sam ga pitao tamo kad sam sjedio s jednim gospođama, pa sam postavio pitanje. Znate li vi koliko postoji međunarodnih presuda za genocid nad Bošnjacima u Bosni i Hercegovini? Zna li ko ovdje? Pet. Postoji 5 međunarodnih presuda. Jesmo mi to ikako iskoristili? Prošle godine, 27. januara, kada je dan holokausta, upoznam čovjeka židova, ide i nosi knjigu, kaže, drži predavanje u logoru. Rekao, mladci da bio u logoru. Nisam ja, kaže, bio logor, kaže, bio mi djed u logoru, ali ja sam, kaže, napisao knjigu i govorim o tome. Mi danas imamo žive logoraše, hvala Bogu, koji mi je Allah dao da dođe vamo. Jel mi pričamo o tome? Jel mi pričamo o našoj djeci? Znaju jedno dijete ovdje, od naše djece koji su ovdje, koji nisu ovdje. Znaju uopšte šta se iskopava u Tomašici. Znaju za grobnice, tuš čitave, istočne Bosne. Koliko je ljudi, recimo djecu, ako ne može odvesti u Potočar, uzme televizor, pokazu slike da vidi o čem se radi. Nećemo, mi ćemo reći, nemoj djeci da opterećuješ ti. I samo ćemo od njih stvarati sljedeće topovsko meso. Jer vjerujte, na isti način na koji smo došli vam, Bogam na isti način možemo otići odavde, jer mi nikad ne znamo što će sutra biti. A strah od nafake, pa ljudi, nama Bog daje nafaku, ne može imati više ni manje što nam je dato. Ali ćemo biti pitani, vjerujte, jeste li prenijeli znanje na svoju djecu, da li su oni doznali ono što ste vi znali. Prva etapa je razvrstavanje. To ste svi osjetili, mi i vi. To je uvijek i bilo kod nas. Ove obalija, eno vlaha, eno šokaca. Uvijek je to bilo. Znači, prvu smo imali ovo razvrstavanje uvijek. Obilježavanje. Obilježavanje znači skupa članova, obilježavanje ljudi u cilju
Znači, simbolima se obilježavali. Sjećate se sa Ukrajine kad su krenjene zastave sve, znači počeli su obilježavati se, mi smo ovi, vi ste vi. Dehumanizacija, kada te poredi sa životinjama, sa bolestima, i to ste svi doživjeli. Ne vjerujem da nema nikog ko to nije doživio ovdje. Organizacija, onu stvar koju moramo sad naučiti, svaki genocid je organizovan, ne postoji neorganizovan genocid. Apsolutno svaki je organizovan. Kad neko kaže Ratko Mladić, ne interesuje me da Ratko Mladić boli ljudi. Nego sistem koji je stavio iza njega, odnosno Srbija. Logistika i sve koji su dobri. To su oni koji stoje za genocida. Ne postoji genocid koji nije organizovan i koji nema sistem iza sebe. Polarizacija. Polarizacija se vrši po boču propagande. Vi danas vidite, recimo, kako se na koji se način polarizuju ljudi. Sama priča o referendumu, nekom izdvajanju, mirnom, secesiji, kako već govori se Luci, je u stvari polarizacija koja se vrši. Identifikacija. Žrtve se identifikuju, izdvajaju zbog svoje etničke ili vjerske pripadnosti. I sad imate, kad dođete, evo malo prije sam čuo u Banja Luci, znači kad dođe tamo, dakle sam ja, kad neko dođe, imam valija ovdje. Etiketu ti zalijepi automatski. Istrebljenje. O tom više manje znate svi kako i na koji način je bilo i kako se dešava to. I zadnja tačka, poricanje. E vidite, to poricanje nama ide u korist. Svako poricanje, kad neko poriče genocid, pozivajte se uvijek na sudske presude koje postoje, Zapad je većinom na zapadu svijet je pragmatičan. On traži, on je legalista, traži imaš li underleg, što ne kaže, imaš li za to? Ima, postoji presuda za to i za to, za to. I to treba naglašavati. Kad pričate s prijateljima, Šveđanima, bilo kojim, kad pričate o genocidu, kad pričate o zločinu dole, nikada nemojte emocionalno nastupati. Da vas emocije ponesu. Kad pričate, govorite samo ono što znate, što ste pročitali i budite jasni. Kratki i jasni. To je vrlo bitno da se zna. Sad ćemo da vidimo malo anatomiju i genezu ovoga. Izvinite. Krenut ćemo srpsko-hrvatski dogovor. Da vas malo ovdje podučim. Cvjetković Maček Beograd 1939. godine je napravljen sporazum da se podijeli, da dobije Hrvatska Banu i Velika Srbija. To je onak salaveta koju je Tuđman nacrtao. Bosna Neretva. Svi znate ovdje koji ste bili gdje su najveće borbe bile, Srednja Bosna Neretva i gdje je bilo. Znate dobro kako to izgledalo. Pavelić Stojadinović, Argentina 1954. godine u Buenos Airesu. Dešava se jedna stvar koja stoji zapisana. Imaju fotografije. Kada Milan Stojadinović, predsjednik srpske vlade i znanstvo, kaže: nikada nismo imali poštenijeg i boljeg političara u sprovedbi dogovorenog od Ante Pavelića. U sprovedbi dogovorenog. Ista ta politika se nastavlja Tuđman Miloševiću, Karađorđevu. Identična politika, da bi se nastala na Boban Karadžić u Gracu, ko se sjeća od vas, 92. godine i sastanka u Gracu u Austriji. I poslije toga ova sva igranka koja se sad dešava oko trećeg entiteta Dodičovića. Sva igranka koja se dešava. Znači, sva je politika ista. Scenario isti. Glumci se mijenjaju na stage-u. Dok mi ne shvatimo tu genezu i anatomiju, šta nam se sprema i šta će nam se spremati, uvijek ćemo biti žrtve. Evo, ovo vam je Ante Pavelić, Milan Stojadinović. Ovako vam treba izgledati podjela između Velike Hrvatske i Srbije. Eto, pogledajte sada. To je ta karta koju Tuđman nacrtao Genšeru. To je ta karta koja je dogovorena sa Cvjetković Mačekom i koja je potvrđena ugovorom Pavelića Stojadinovića. Sad ćemo malo da vidimo šta nam se to dešavalo. E, gledajte sada. Ako uzmemo 41. a 45. godine, gdje su najveći zločini učinjeni? Istočna Bosna, Bošnjaci stradali. Je li tako? I Hercegovina.
Tačno tako. Meni mater iz Gacka, tako da znam taj dio od Autovca i svega kako je bilo preko mulja. Istočni dio, odnosno zapadni dio, Jasenovac. Je li tako? E, hajmo sad ovako da vidimo. Sad ćete vidjeti tu taj dogovor. Znači, to je bila igranka 41. 45. 91. 95. Odakle se Srbi protjeruju Olujom? Sa crvenog u plavog, je li tako? To je bio dogovor. Gdje su Bošnjaci ovdje? Nije u Evropi, da Bog da, mi smo u Tomašci. Nama je planirana Tomašca i pozadnju 13 metara. To je nama plan bio za nas. Dok ovo mi ne shvatimo i dok ovo ne budemo naučili, da uvijek je isti scenario, da se akteri mijenjaju, mi ćemo biti ono što jesmo. Jer postoji jedna stvar. Bošnjak uvijek kaže, nisam bio shvaćen, pa mi je za glavu skraplo. Ja mislim da je došlo vrijeme kad mi možemo više, da ne smijemo govoriti, nismo shvaćeni. Nego da trebamo da imi, da se čuje glas. Da se zna ko smo i šta smo. Sad ću vam pokazati Banja Luku. Ide vrlo brzo. Pokazat ću vam Banja Luku od 1879. godine do 1992. godine. I sad s ovim popisom otprilike ne prilazimo 2%. Ne vjerujem da prilazimo. Ovo su statistički podaci koji ću vam sad pokazati. Podaci iz 1879. godine. Popis je izvršila Austro-Ugarska. Berlinski kongres. Svi znate, nek se je Bosni i Hercegovine kako je došlo. Austro-Ugarska je izvršila 10 popisa u roku od 40 godina, koliko je, 4 popisa u roku od 40 godina koliko nas je držalo. I uvijek su imali pravilno ispravne podatke. Može li neko od vas reći što ovdje stoji muslimani, pravoslavci, katolici? Molim? Bravo, svi Bošnjaci. Mi smo svi Bošnjaci bili do 1907. godine, kad postoje dva dekreta, Sanoa i Austro-Ugarske, da se ono ukinu. Gledajte sad ovo. Muslimana je bilo 67,71%, pravoslavnih 19,8%, katolika 10,52%. Idemo sada na sljedeći popis, koji je bio 1931. godine. Pravoslavni živa iskače na 30,53%, 48% i 34,78%. Da vas pitam, zbog čega mislite da je 31. godine skočio na 30%? Nije. Bravo. 1918. godine do 1919. godine bila je prva agrarna reforma koju je izvršio Karađorđe. U toj agrarnoj reformi postoje takozvani marševi smrti. Vi koji dolazite iz Banja Luke i Prijedora, taj dio znate od Banja Luke do Gradiške. Srbin ili pravoslavac nije imao kvadratnog centimetra vlasništa zemlje. Nije imao. Pazite što je kajno, 918. godine kvadratni centimetar nije bio njihovom vlasništu. Marševi smrti ubijaju 1000 Bošnjaka, vrši se genocid tada prvi i kolektivno iseljavanje, protjerivanje u Anadoliju, Makedoniju i Kosovo. 50.000 Bošnjaka odlazi. 408. dolazimo tu gdje sam rekao, nije se smio izjašnjavati. Zbog čega? 1943. godine zasjedanje, znači Zanubi Hajmla. Šta se desilo? Džilas, Tempo, Moše Pijade i Edvard Kardelj su bili protiv Bosne i Hercegovine. Bili su da se podijeli na istočni i zapadni dio, ko što ova karta malo prije pokazivala. Samo su dva čovjeka bila za Bosnu i Hercegovinu. Avdo Humo i Rodoljub Čolaković. Samo su njih dvojca kod Tita išli i govorili, obećao se da će se nam vratiti Bošnjaku nacionalnost. Nije urađeno. 76. godine dobijamo ustavo muslimana. Musliman nije nacionalnost, musliman je odrednica vjernika. A odrednica vjernika ima, zna se šta je musliman. Imate islamske šarte i znate dobro šta je, šta označava ta riječ. S
Struktura 71-91, pogledajte malo sada. Sad ćete vidjeti neke stvari koje ljudi nismo mogli vjerovati, ali evo, vidit ćete. Bošnjaka je, znači, bilo 19,35% ili 27.689.91. godine. Nešto manje je bilo 81. godine, 23.000 je bilo 71. Pogledajte Srba, 41.000, 51.000, 70.000. Oni koji iz Banja Luke znaju Radića koji je bio gradonačelnik, kad ga upitali šta ste vi, kaže, uradili za Banja Luku, kaže, naselio sam vas 40.000. Tad je Borik napravljen, taj Starčević sam napravljen, oni koji iz Banja Luke znaju to malo bolje. I opšta Banja Luka, Bošnjaka je bilo 14,59%. Danas Bošnjaka nema 2% u Banja Luci. Bez ispaljenog metka, u roku od 100 godina, mi smo svedeni faktički na jedno niveliko ništa. Može li se ovo promijeniti ovdje? Može, može, može. I tekako može. Poslije mene će ovdje držati predavanje dva momka koje dolaze iz koalicije 1. marta. Saslušajte dobro. Postoji način da se ovo da promijeniti. Da bi se to sve promijenilo, svi vi koji sjedite ovdje, treba da kažete svoje familiji prvo, da se registruju dole. Treba da kažete svojim komšijama. Gdje ste bili, šta ste čuli, pričajte, neka ide, nek se čuje. Kad je bila bitka na Bedru, muslimani su tada pobijedili i uhvatili su jednog mušika koga su doveli kod Muhammeda alejhi selama. I ovaj je kukao, plakao, pusti me da živim, znaš. I Muhammed alejhi selam kakav je bio, pustio ga je. Na sljedećoj bici opet ga je uhvatio. Što mislite da tad pustio? Tad je došao hadis, nemojte da vas zmija dva puta grize iz iste rupe. Manifestacija je održana u saradnji sa građanskom koalicijom 1. mart i asocijacijom studenata Srebrenice. Gosti skupa su bili predstavnici političkih partija grada Vekše i predsjednik stranke Dijaspore Edin Osmančević. Manifestaciju su pomogli mnogobrojni sponzori. U toku manifestacije prikupljana je humanitarna pomoć za Srebrenicu. Ono što isto bitno, inače što je bio jedan od glavnih uslova, jeste formiranje zajedničke liste. Zajednička lista svih probosanskih, probošnjačkih političkih stranaka je jedan od preduslova za bilo kakav uspjeh na predstojećim opštim izborima 2014. godine. Dakle, koliko god da mi recitujemo ljudi da izađu na izbore, sve će biti upitno koliko bude imali 4-5 stranaka koji idu samostalno i koji povuku po šaku glasova i dođete u situaciju da imate samo onaj broj političkih predstavnika koji to zakonom i ustavom zagarantovano. To je ništa. To su ljudi koji su tamo figure i koji ne mogu ništa uraditi. Znači, bukvalno je došlo u situaciju da ljudi koji se vratili u Republiku Srpsku nemaju svoje političke predstavnike na entitetskom nivou i državnom. To su džepni Bošnjaci, Milorad Dodika koji imamo postavlja na poziciju, sve dok su fini, dok slušaju, oni zaplaku, rade ono što im se kaže, onda onog trenutka kada oni nešto pokušavaju da odrade, i u interesu povratnika, u tom trenutku oni bivaju skinuti itd. O toj matematici i nešto više o tim procjenama, analizama, koliko je potrebno ljudi da se registruje, da se stvari određeni broj mandata na entitetskom i državnom nivou parlamentu BiH, će ne dim kasnije, ali ono što možem što kažem da smo došli u situaciju da nam je jedina, u stvari nada, jedina opcija za bilo kakav uspjeh 2014. godine dijaspora. Dakle, sad smo oči upravo u vas. Mi u dijaspori imamo ogroman potencijal, u svakom pogledu, i birački potencijal, i privredni, i kako god hoćete, znači ogroman potencijal. To su ljudi kojima se dolazi samo kad treba Sergija. I vama se dolazi ovdje samo kad treba Sergija da date pare da se kupi djecu u Srebrenici, školski pribor, ili ne znam, da se napravi džamija, monara i tako dalje, vama se ne dolazi sa konkretnim programima, vama se ne dolazi kao odgovornim građanima ove države.
Ja ne znam kada neko došao da vam priča, ali to mi da vam da ulogu, da vam da poziciju vašu, da vam kaže šta je vaša pozicija unutar države Bosne i Hercegovine. Vi ste građani Bosne i Hercegovine prije svega. To je istina. Da, mi smo u protekli godinu dana obišli dosta stvari, dosta i evropskih država i svugdje ista situacija. Ljudima se samo dolazi kad treba straži i Sergija. Evo, mi ne tražimo Sergija, nama ne trebaju pare. Mi nećemo pare. Ono, ja neću biti na listi. Ono što sam trebao da kažem, to sam zaboravio. Mi koji radimo za ovo, mi nećemo biti na listi, za nas neće moći glasati. Mi ne radimo za jednu političku stranku, mi smo apolitična i prije svega mreža nevladne organizacija koje nemaju veze sa politikom, radimo, nažalost radimo za njih, ali ćemo pokušati da stvorimo takav, dobro su to. Nažalost radimo za te političke stranke, ali ćemo pokušati da stvorimo takav mehanizam kontrole, da ih uslovimo nekim osnovnim principima, šta oni moraju raditi, a to će biti ono šta mi odredimo. Evo, mi smo u Srebrenici prošle godine uspjeli da obezbedimo većinu koja je bošnjačka i na neki način uspijevam, nije to dobro, naravno da nije dobro, uspijevam da korigujemo i da ih uslovimo, da im kažemo šta moraju raditi. Ono trenutka kad su oni odmah posle izbora prošle godine formirali većinu sa Srbima, izbacili 4 bošnjaka i napravili većinu sa Srbima. I sa istim onima protiv koje smo mi radili za Boga. Ja smo mi rekli, pa ne može tako, mi nismo radili za to. Većina mora biti bošnjaci, mi smo za to radili. I onda sad su većina svi, Srbi, bošnjaci, nema niko znači u poziciji. Znači, postoji način da sam na neki način ostavio na svoj rad. Stao sam na tome na dijaspori, tako. I ono što mi hoćemo i što planiramo raditi naredni godinu dana, jeste registracija dijaspori. Ljudi vidi da bi glasali za onaj dio Bosne i Hercegovine, ja vjerujem koji najviše volite, a to onaj dio tamo gdje ste živjeli prije nego što ste protjerali, vi morate imati ličnu kartu u entitetu Republika Srpska. Dakle, to je uslov da koristite biračko pravo u Bosni i Hercegovini. Neki od vas imaju lične karte, sigurno tamo gdje ste živjeli prije, neki nemaju, neki imaju federaciji, to su oni koji skupovali stanove, ja to razumijem. Naši ljudi su domaćini, oni moraju imati stan, jedan, drugi, treći, pa kupe stan, moraju da, ona, da to prevedu, izdaju ličnu kartu federaciji i tako dalje. I, ali za, da bi glasali za institucije sistema Republike Srpske, morate imati ličnu kartu tamo. Ja, vaša lična karta najmanje košta. Ne iz razloga što imate par što ćete to platiti, nego zato što, vas ne, što će vas posjetiti eventualni koji nastanu najmanje boljeti. Vi ne koristite dole zdravstveno osiguranje, ne idete doktoru dole, vi niste na birovu dole, vaša penzija koja ima penziju i osigurana, bez obzira da imate ličnu kartu u Federaciji ili u Republici Srpskoj, vaša invalidnina, oni koji su invalidi, koji imaju boračke te naknade, je osigurana bez obzira da imate ličnu kartu. Dakle, samo glavni problemi su nama zdravstvena zaštita i ova socijalna zaštita. Vi to ne koristite uglavnom. I mi planiramo naredne godine, tako da pošaljemo 50 aktivista iz Bosne i Hercegovine, naših ljudi, mladih ljudi koji će imati prvenstveno zadatak, registracija, dijaspore, da izađe na glasa na izbore. Znači, to će biti jedina i glavna obaveza. Nemo će doći izbos, nećemo se osvrnuti na vaše ljude, na ljude koji ovdje žive, zato što imate dosta imate ona obaveza i nemate vremena s tim baviti, ali svakako da ne možemo ništa i nećemo ništa uraditi ukoliko ljudi i organizacije koje ovdje funkcionišu ne budu uz nas. Evo, mi smo uspostavili mrežu i na saradnju smo dosta organizacija, džemata, klubova, dijaspore ovdje u Švedskoj konkretno i očekujemo da ćemo iskoristiti resurse i kapacitete koji stoji na raspolaganju ovdje i da će ti naši aktivisti koji dođu imati gdje prespavati, imati na raspolaganju, ne znam ja, vaše podatke, vaše baze podataka i da ćemo uspjeti registrimo dovoljan broj ljudi da osigura bolju političku participaciju prije svega i da će oni ljudi koji se vratili i žive prije svega u Republici Srpskoj imati svoje političke predstavnike. Imaće ljude koji govore u njihovo ime, koji se brinu za njihova prava i neće biti u situaciji kakva je danas da djeca iz Konjišć polja kampuju pred OHR-om, ne idu u školu. Zato što uče da su Bošnjaci počinili genocid, da uče srpski jezik, uče ruski jezik, ne uče engleski, uče ruski jezik. I ova država Srbija i tako dalje. E, takva je situacija tih ljudi koji se vratili tamo. Vaš glas može promijeniti stvar. Potrebno je samo da izvedete ličnu kartu u Srpsku ako je nemate i da naredne godine kad dođu naši aktivisti da popunite jedan obrazac i da ga pošaljemo u Centar izbornu komisiju. Mi ćemo sve ostalo raditi, mi ćemo pratiti izborni ciklus, mi ćemo kontrolisati jeste li na biračkom mjestu, jeste li registrovani, mi ćemo sve ostalo pokušati odraditi. Naravno, pokušat ćemo, ne možemo reći da hoćemo, zato što nikad nije sigurnost. Rade svi rade protiv nas. Evo, ja vas molim još jednom
u svoje lično ime, u ime svih ljudi koji rade na koalici Primat, da naredne godine stvari već raspisivan izbora i svoj naredni dolazak na godišnji odmor u Bosnu i Hercegovinu iskoristite da izvadite tu ličnu kartu. Tamo gdje ste živili po popisu 1991. godine, znači u Republiku Srpsku. I oni koji imaju ličnu kartu, koji su iz federacije rodom i koji su stvari rođeni na području današnje federacije, neki oni glase, naravno uvijek treba da svi da glase. Ali nama je posebno bitno da oni koji imaju pravo da glasaju za područje Republike Srpske. O tim ciframa opet kažem, koliko nam i problema u stvari s kojima se suočavaju svi ti ljudi koji su vratili, o ciframa koliko nam je potrebno da registrujemo novih birača, da bi osvojili određeni broj mandata, redim ću o tim stvarima malo više, ali onaj, ako bude bilo neki pitanja na koje mi možemo dati odgovor, bilo sad i o transparentnosti, evo 1. marta o tome nisam pričao, neće imati više vremena, ko smo, šta smo, za kako radimo, kako radimo, odakle nam pare, to su uvijek pitanja koja ljudi interesuju, postavite nas, sve ćemo odgovoriti. Ali, evo, u nekim drugim stvarima ćemo one. Hvala. Hvala, Almire. Ja bi, ono što predam Nedimu u mikrofon, htio da kažem samo nekoliko riječi. Nažalost, mi živimo još uvijek u onom vremenu kada budala govori, fukara se obogati, a pametni šute. To vrijeme se mijenja. Ovo je vrijeme kada fašizam i neonacizam cvjetaju u Bosni, oni se uvoze, eksportiraju iz Srbije, evo vidjeli ste sami iz Hrvatske, premda je Hrvatska jedna evropska država, sada u Evropskoj uniji, ona je polarizovana na građansku i na one neke domoljube koje poštuju ustaške tradicije i principe. Crna Gora također, nemojte misliti da je Crna Gora izuzeta od toga. Ovo danas što imamo u Srbiji, što se dešava, evropizacija Srbije nije ništa drugo nego na neki način deviza vuk dlaku mijenja, ali čud nikada. Pod geslom evropizacije Srbije faktički oni pokušavaju da sprovedu svoj plan velike Srbije. To da vam bude jasno. Sa nama je predstavnik jedne organizacije, učesnik naše manifestacije proslave Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Možete li nam se predstaviti? Prvo da pozdravim vaše gledatelje. Moje ime je Edin Osmančević, magistar ekonomije. Inače obavljam dužnost predsjednika stranke Dijaspore. Ovdje sam došao zajedno sa koalicijom 1. marta da podržimo akciju ovih humanih ljudi, humanu akciju za Srebrenicu. Zamolio vas da nam iznesete utiske sa današnje manifestacije. Moj utisak je zaista fantastičan. Ovo što sam danas vidio, to je ono što nam svima treba. Znači, vidio sam da su ljudi puni volje, elana, da se humanu uključe u ovu akciju. Vidio sam jedno jedinstvo. Vidio sam jedno povjerenje koje se gradi među razno raznim udruženjima, organizacijama koje su podržali ovu akciju. Vidio sam veliki broj ljudi koji zaista želi da se angažuje kako bi dali svoj doprinos u očuvanju suvereniteta i integriteta države. Danas je 25. novembar, dan naše državnosti, na što bi trebali da budemo ponosni. Mi jesmo ponosni što smo dio naše države. Međutim, u ovoj situaciji u kojoj se država nalazi i kada buja nacionalizam, kada buja fašizam u Bosni i Hercegovini, Srbiji, Crnoj Gori, Hrvatskoj, vrlo je bitno da kažemo naše ne fašizmu i raznoraznim tipovima šovinizma. Svaka podjela ide na štetu opstojnosti naše države. Zato je vrlo bitno danas da smo ispojili jedno jedinstvo, povjerenje i veliku humanost. Sa nama još nekoliko predstavnika organizacija, učesnica na današnjoj manifestaciji proslave Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Možete li nam se predstaviti? Moje ime je Almir Salehović i ovdje sam danas ispred Građanske koalicije 1. mart. Dolazim iz Bosne. Moje ime je Miri Vižlin, ja sam predsjednik udruženja Sjećanja žrtve genocida nekad više i predsjednik instituta istraživanja ratnog zločina međunarodnog ratnog prava i Sarajevskog univerziteta. Moje ime je Nedim Jaš i radim kao koordinator za ljudska prava pri koaliciji 1. mart. Zamolio bih vas da iznesite utiske o današnjoj manifestaciji.
Pa što reći o ljudi koji su radno organizaciji današnje manifestacije proslave dana državnosti Bosne i Hercegovine i stvarno se potrudili i ovo za svaku pohvalu. Uspjeli su da naprave takvu manifestaciju da koja će imati više sadržaja i koja mogu pozaviditi svojom organizacijom, mogu pozaviti ostalim gradom Bosne i Hercegovine koji sasvim sigurno većina njih neće imati proslavu ovog načina, ovog tipa. Pa ono danas smo živi ovdje u Vekšoj organizaciji, šest različite organizacije, udruženja, da se napravi ovakvu manifestaciju je stvarno fantastična stvar. Od sportskog dijela do kulturnog dijela i do predavanja koje smo zajedno koalicija 1. mart i sjećanje žrtve genocida uradili. Prijem sam kod ljudi koji su bili danas ovdje fantastičan. Ljudi su, ono kako smo mi mogli da primijetimo, prihvatili ono što smo mi govorili i vidim da su ponijeli to sa sobom i nadam se da će izaći bogati, dosta bogati sa znanjem o onome o čemu smo i danas pričali, to je znači o poslu i onome o čemu radi koalicija 1. mart i udruženje sjećanja žrtve genocida i da zapamtimo jednu u životu, da zapamtimo stvar jednu stvar, da i sam zaborav na genocid je zločin. Hvala. Vaši utisci? Pa za mene ono što je bitno ovdje jeste da smo skupili dovoljno ljudi, da smo skupili ljude koje ovo interesuje i koji su spremni zapravo da i dalje, iako žive ovdje u Švedskoj, da održavaju vezu sa Bosnom i Hercegovinom, kako kroz kulturne manifestacije, tako i kroz nešto što je građanska odgovornost, odnosno učešće na izborima i učešće na bilo kakvim akcijama koje mogu pomoći ljudima koji žive tamo. Hvala. Znači, sakupili smo se večeras da utovarimo sakupljenu humanitarnu pomoć. Računamo da je skupljeno 274 paketa i vreće, otprilike 3100 kila, različiti artikala od muške, ženske, dječje, robe, obuće, pomagala za školu, sportskih stvari, krevetića i tako dalje. Što se tiče samih financija, vrlo smo zadovoljni i koristimo priliku da se još jednom zahvalimo našim članovima i svima koji su pomogli. Skupljeno je oko 80.000 kruna, 85.000 kruna, od čega smo imali troškova oko 55.000, znači ostaje nam još neki 30.000 koji ćemo pokušati podijeliti na potrebnike, znači u Srebreničkoj opštini. Mi smo vidjeli da ova udruženja koja ovdje, koja djeluju u Vekši, da smo našli jedan zajednički jezik i našli smo način da pomognemo našim zemljacima u Bosni, prvenstveno u istočnoj Bosni. Ja se isto tako nadam da će nam ova akcija postati tradicionalna i nadam se da ćemo u buduće naći još načina da je malo više obogatimo i da uključimo neke druge sadržaje u ovu manifestaciju. Hvala još jednom i u moje ime i u ime članova udruženja Ljiljan, svima onima koji su odazvali na ovoj pomoći, koji su nam pomogli da ovu akciju uspješno sprovedemo. Evo našeg džema koji je sve ovo uradio i koji je stvarno dobro povukao za ovu stvar. Ja se prvenstveno zahvalim na ovim lijepim riječima, ali opet kažem, ističem, ovo se ne bi sigurno moglo ostvariti da nas nije bio veliki broj i da nismo stali jedni uz druge i pomogli se i fizički i moralno i na sve ostali način. Isto tako, jednu veliku zahvalnost bi predao, znači, svim sponzorima, svima vama koji ste učestvovali u ovoj akciji na jedan ili na drugi način, kako finansijski, tako i sami prisustvo na manifestacijama danas na utovaru robe za Srebrenicu i kroz sve ove aktivnosti koje smo mi imali. Ja se isto nadam jednoj dugotrajnoj tradiciji, znači, i sa puno više sadržaja, možda čak i sa više udruženja, možda više i neke druge aktivnosti, kako se zove, pa tako da predstoji da se vidi šta će. Nadam se da će ovo sad da završi kako treba, da će roba da stigne na tačno i odredište i dole u ruke onih s kojima smo mi bili u kontakt. Tako da još jednom hvala svima vama koji ste na jedan ili na drugi način bili uz nas i pomogli ovo sve da se odradi. Hvala.